Pripreme vranjskih fudbalera ulaze u završnicu. Planirano je odigravanje 5 kontrolnih utakmica. Trener Goran Jović kaže da će u susretu sa Makedoncima moći da se vidi koliko su radili i da li su se novelije uklopile u ekipu. A novih imena ima. Reč je o trojici fudbalera iz Vranja koji su igrali na strani. To su Nemanja Stojilković koji se vratio ispod inženjeringa, inače to je naš igrač. Onda takođe igrao za Niš 92 Ilija Ristić. I došao je iz Sopota takođe, da tako kažem, naše dete Dejan Veličković. On je iz Vranjske Banje. Njega smo tražili prošle godine, međutim odlučio se za Sopot, sad je došao, tako da su mu se želje ispunili. Miloš Kostić je prestao sa igranjem, ima obaveze na poslu i neke sitne povrede. U planu je dovođenje još jednog golmana. Prelazni rok traje do kraja avgusta. Do tada će se znati sve, objašnjava Jović. Do početka prvenstva odmeriće snage sa ekipama iz Beograda, Požarevca, Leskovca i Bujanovca. U ligaškom delu takmičenja poznaju sve konkurente. Svesni su da će borba biti neizvesna. Iz ligi spadaju 3 posljednje plasirane ekipe, 2 igraju Baraš. Biće izuzetno teško, liga je izuzetno jaka, naporna, tako da biće do kraja žestoko. Međutim, imamo tu spoj mladosti i iskustva, imamo iskusni igrače, Pepa Nikolić je tu, Davor Tasić, golman Pašić, Nenad Dejan Krstić, Maslovar, ostali su mlađi igrači, međutim, uklopili su se izvanredno, tako da mislim da ćemo biti konkurentni možda čak i za to 6. mesto koje vodi play-off. Šampionat u prvoj futsal ligi počinje 15. septembra. Pred Vranjancima je odmah na startu najteži ispit. Za protivnika su dobili višestrukog šampiona države Ekonomac iz Kragujevca, koji ove godine ima odličnu ekipu. Ekonomac šampion države dolazi u Vranje 15. septembra. Biće nam čast, igraćemo, borit ćemo se, vidjet ćemo šta i kako. Povratak kluba malog fudbala Vranje u najjači rang takmičenja u zemlji obradovao je mnogi ljubitelje futsala. Verni navijači iz celog okruga nisu ih napustili ni kada su igrali slabije. Ove sezone dobili su i značajnu podršku grada.